Fudbaleri Polimlja prolećni deo takmičenja nastavljaju sa drugog mesta zonske lige Drina i cilj je jasan ulazak u Srpsku ligu Zapad. Uprava kluba veruje u svoje igrače, ozbiljno se kreće sa pripremama, a najavljena su i pojačanja koja dolaze u ovom prelaznom roku. U klub su stigli Vidoje Luković sa Zlatibora, iskusan igrač, stigao je Daniel Stamenković iz Radničkog iz Valjeva i naš Prijepoljac je sutra bi trebao da stigne Emir Hamzić. On je od danas novi član fudbalskog kluba Polimlje. Pripreme će obeležiti niz kontrolnih utakmica, dodaje Mehanić. Zakazali smo veoma jake i kvalitetne utakmice, jake protivnike. Zakazali smo negde oko 90 utakmica. Prva je već za 2-3 dana igramo ovde protiv Jedinstva iz Bijelog Polja. Sljedeća je, zakazali smo sa Zlatarom, sa Drinom u Višegradu. Zakazali smo sa Zlatiborom na Zlatiboru, članom Srpske lige, sa Slobodom iz Užica, Slogom iz Požege, 28. znam da igramo Slogom iz Požege, Borcem iz Čačka i 3. marta igramo generalnu utakmicu protiv Slobode iz Užica ponovo, znači. Pripreme će se uglavnom odvijati u Prijepolju na pomoćnom terenu, atletskoj stazi, dva puta nedeljno će se trenirati u dvorani uz prateće treninge u teretanama.